Hvalite ime gospodnje, hvalite sluge gospodnje, koji stojite u domu gospodnjem, u dvorima doma Boga našega. Hvalite gospoda, jer je dobar gospod, pojite imenu njegovu, jer je slatko. Jer Jakova izabra sebi gospod, Izraelja za dostojanje svoje, jer poznah da je veliki gospod i gospod naš svrh svijeh bogova. Što god hoće, sve gospod čini, na nebesima i na zemlji, u morima i u svima bezdanima. Izvodi oblake od kraja zemlje, munje čini usred dažda, izvodi vjetar iz staja njegovih. On pobi prvence u misiru od čovjeka do živinčeta. Pokaza znake i čudesa usred tebe, misire na faraonu i na svijem slugama njegovim. Pobi narode velike i izgubi careve jake. Siona, cara Amorejskoga i Joga, cara Vasanskoga i sva carstva Hananska. I dade zemlju njihovu dostojanje, u dostojanje Izraelju, narodu svojemu. Gospode, ime je Tvoje vječno. Gospode, spomen je Tvoj od koljena do koljena. Jer će suditi Gospod narodu svojemu i na sluge svoje smilovaće se. Idoli su neznabožački srebro i zlato, djelo ruku čovječijih. Usta imaju, a ne govore. Oči imaju, a ne vide. Uši imaju, a ne čuju, niti ima da dihanja u ustima njihovim. Kakvi su oni, onaki su i oni koji ih grade i svi koji se uzdaju u njih. Dome Izraeljev, blagosiljaj gospoda. Dome Aronov, blagosiljaj gospoda. Dome Levijev, blagosiljaj gospoda. Koji se bojite gospoda, blagosiljajte gospoda. Blagosloven gospod na Sionu koji živi u Jerusalimu. Aliluja. Slavite gospoda jer je dobar, jer je dovijeka milost njegova. Slavite Boga nad bogovima, jer je dovijeka milost njegova. Slavite gospodara nad gospodarima, jer je dovijeka milost njegova. Onoga koji jedan tvori čudesa velika, jer je dovijeka milost njegova. Koji je stvorio nebesa premudro, jer je dovijeka milost njegova. Utvrdio zemlju na vodi, jer je dovijeka milost njegova. Stvorio velika djela, jer je dovijeka milost njegova. Sunce da upravlja danom, jer je dovijeka milost njegova. Mjesec i zvijezde da upravljaju noću, jer je dovijeka milost njegova. Koji pobi misir u prvencima njegovijem, jer je dovijeka milost njegova. Izvede iz njega Izraelja, jer je dovijeka milost njegova. Rukom krijepkom i mišicom podignutom, jer je dovijeka milost njegova. Koji razdvoji Crveno more, jer je dovijeka milost njegova. I provede Izraelja kroz sred njega, jer je dovijeka milost njegova. A faraona i vojsku njegovu vrže u more crveno, jer je dovijeka milost njegova. Prevede narod svoj preko pustinje, jer je dovijeka milost njegova. Pobi careve velike, jer je dovijeka milost njegova. I izgubi careve znatne, jer je dovijeka milost njegova. Siona cara Amorejskoga, jer je dovijeka milost njegova. I Oga cara Vasanskoga, jer je dovijeka milost njegova. I dade zemlju njihovu u dostojanje, jer je dovijeka milost njegova. U dostojanje Izraelju sluzi svojemu, jer je dovijeka milost njegova. Koji nas se opomenu u poniženju našem, jer je dovijeka milost njegova. I izbavi nas od neprijatelja naših, jer je dovijeka milost njegova. Koji daje hranu svakomu tijelu, jer je dovijeka milost njegova. Slavite Boga nebeskoga, jer je dovijeka milost njegova. Na vodama vavilonskim sjeđa smo i plaka smo opominjući se Siona. O vrbama sred njega vješa smo harfe svoje. On je iskahu o koji nas zarobiše da pjevamo i koji nas oboriše da se veselimo. Pjevajte nam pjesmu sionsku. Kako ćemo pjevati pjesmu gospodnju u zemlji tuđoj? Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. Neka prione jezik moj za usta moja, ako tebe ne uspamtim, ako ne uzdržim Jerusalima svrh veselja svojega. Napomeni, gospode, sinovima je domovijem, dan jerusalimski, kad govoriše, raskopajte, raskopajte ga do temelja. Kćeri Vavilonska, krvnico, blago onome ko ti plati za djelo koje si nama učinila. Blago onome koji uzme i razbije djecu tvoju o kamen. Slavim te, gospode, od svega srca svojega, pred bogovima pjevam tebi. Poklanjam se pred svetom crkvom tvojom i slavim ime tvoje za dobrotu tvoju i za istinu tvoju, jer si po svakom imenu svom podigao riječ svoju.
U danu koji zazvah, ti si me uslišio, dunuo slobodu u dušu moju. Slavit će te, Gospode, svi carevi zemaljski, kad čuju riječi usta tvojih, i pjevaće putove gospodnje, jer je velika slava gospodnja. Jer je visok gospod i vidi niskoga, i visokoga iz daleka poznaje. Ako pođem u tuzi, ti ćeš me oživiti. Na zloću neprijatelja mojih pružit ćeš ruku svoju i zaklonit će me desnica tvoja. Gospod će svršiti za mene. Gospode, milost je tvoja do vijeka, dijela ruku svojih ne ostavljaj. Gospode, ti me kušaš i znaš. Ti znaš kad sjedem i kad ustanem. Ti znaš pomisli moje izdaleka, kad hodim i kad se odmaram. Ti si oko mene i sve putove moje vidiš. Još nema riječi na jeziku mom, a ti, Gospode, gle, već sve znaš. Sastrak i sprijed, ti si me zaklonio i stavio na name ruku svoju. Čudno je za me znanje tvoje, visoko ne mogu da ga dokučim. Kuda bih otišao od duha tvojega i od lica tvojega, kuda bih utekao? Da izađem na nebo, ti si ondje. Da siđem u pakao, ondje si. Da se dignem na krilima od zore i preseli se na kraj mora. I ondje će me ruka tvoja voditi i držati me desnica tvoja. Da rečem da ako me mrak sakrije, ali je i noć kao vidjelo oko mene. Ni mrak neće zamračiti od tebe i noć je svjetla kao dan. Mrak je kao vidjelo. Jer si ti stvorio što je u meni, sastavio si me u utrobi matere moje. Hvalim te što sam divno sazdan. Divna su djela tvoja i duša moja to zna dobro. Nijedna se kost moja nije sakrila od tebe, ako i jesam sazdan tajno, otkan u dubini zemaljskoj. Zametak moj vidješe oči tvoje, u knjizi je tvoje sve to zapisano, i dani zabilježeni, kad ih još nije bilo nijednoga. Kako su mi nedokučljive pomisli tvoje, Bože, kako im je velik broj, da ih brojim, više ih je nego pjeska, kad se probudim, još sam s tobom. Da hoćeš, Bože, ubiti bezbožnika, krvopije, idite od mene. Oni govore ružno na tebe, uzimaju ime tvoje uzalud neprijatelji tvoji. Zar da ne mrzim na one koji na te mrze, Gospode, i da se ne gadim na one koji ustaju na tebe? Punom mrzošću mrzim na njih, neprijatelji su mi. Okušaj me, Bože, i poznaj srce moje, ispitaj me i poznaj pomisli moje. I vidi jesam li na zlu putu i vodi me na put vječni. Izbavi me, Gospode, od čovjeka zloga, sačuvaj me od nasilnika, koji pomišljaju zlo u srcu i svaki dan podižu rat. Oštre je jezik svoj kao zmija, jed je aspidin u ustima njihovijem. Sačuvaj me, Bože, od ruku bezbožničkih, od nasilnika sahrani me, koji misle da potkinu noge moje. Oholi mi namestiše zamke i prugla, metnuše mi mrežu na put, pređu, razapeše mi. Rekoh Gospodu, ti si Bog moj, usliši, Gospode, glas moljenja mojega. Gospode, Gospode, krijepki spasitelju moj, zakloni glavu moju u dan ratni. Ne daj, Gospode, bezbožniku što želi, ne daj mu da dokuči što je naumio da se ne uznose. Otrov onijeh što su oko mene, pogibao usta njegovijeh, njihovijeh neka se obrati na njih. Neka padne na njih živo ugljevlje, neka ih on baci u oganj, u propasti da ne ustanu. Čovjek jezičan neće se utvrditi na zemlji, nepravednoga će zloća uvaliti u pogibao. Znam da će Gospod pokazati pravdu nevoljnome i pravicu ubogima. Da, pravedni će slaviti ime tvoje, pravi će ostati pred licem tvojim. Gospode, vičem k tebi, pohiti k meni, čuj glas moljenja mojega kad vičem k tebi. Nek izađe molitva moja kao kad pred lice tvoje dizanje ruku mojih kao prinos večernji. Postavi, Gospode, stražu kod jezika mojega, čuvaj vrata usta mojih. Ne daj srcu mojemu da zastrani na zle pomisli, da čini dijela bezbožna s ljudima koji postupaju nepravedno i da ne okusim sladosti njihovijeh. Neka me bije pravednik, to je milost, neka me kara, to je ulje za glavu moju. Glava moja neće odbaciti, ako će i više, nego je molitva moja protiv zloće njihove. Rasuše se po kamenijem vrletima sudije njihove i čuše riječi moje kako su blage. Kao kad ko sječe i teše, tako se razleteše kosti naše do čeljusti paklenijeh. Ali su k tebi, Gospode, Gospode, upravljene oči moje, u tebe se uzdam, nemoj odbaciti duše moje. Sačuvaj me od zamke koji mi metnuše, od lukavstva onih koji čine bezakonje.
Pašće u mreže svoje bezbožnici, a ja ću jedan proći. Glasom svojim ka Gospodu vičem, glasom svojim Gospodu se molim. Izlivam pred njim moljenje svoje, tugu svoju pred njim kazujem. Kad iznemogne u meni duh moj, ti znaš stazu moju. Na putu kojim hodim sakrišem i zamku. Pogledam nadesno i vidim da me niko ne zna. Nestade mi utočišta, niko ne mari za dušu moju. Vičem k tebi, Gospode, velim, ti si utočište moje, dio moj na zemlji živijeh. Čuj tužnjavu moju, jer se mučim veoma. Izbavi me od onije koji me gone, jer su jači od mene. Izvedi iz tamnice dušu moju da slavim ime tvoje. Oko mene će skupiti pravednici kad mi učiniš dobro. Gospode, usliši molitvu moju, primi moljenje moje po istini svojoj, usliši me po pravdi svojoj. I ne idi na sud sa slugom svojim, jer se neće opravdati pred tobom niko živ. Neprijatelj goni dušu moju, gazi u prah život moj, posađuje me u mrak kao davno pomrle. Trne u meni duh moj, nestaje u meni srca mojega. Pominjem dane stare, prebrajam sve poslove tvoje, razmišljam o djelima ruku tvojih. Pružam k tebi ruke svoje, duša je moja kao suha zemlja pred tobom. Pohitaj, usliši me, Gospode, nestaje duha mojega, nemoj odvratiti lica svojega od mene, jer ću biti kao oni koji odlaze u grob. Rano mi javi milost svoju, jer se u tebe uzdam. Pokaži mi put kojim da idem, jer k tebi podižem dušu svoju. Izbavi me od neprijatelja mojih, Gospode, k tebi pritječem. Nauči me tvoriti volju tvoju, jer si ti Bog moj. Duh tvoj blagi neka me vodi po stazi pravoj. Imena radi svojega, Gospode, oživi me po pravdi svojoj, izvedi iz muke dušu moju. I po milosti svojoj istrijebi neprijatelje moje i pogubi sve koji muče dušu moju, jer sam tvoj sluga. Slava i sada, aliluja. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slavim te, blagodareći ti, Bože moj, jer si svim grešnicima omogućio pokajanje. Spasitelju, kada dođeš da sudiš celom svetu, ne posrami ni mene, iako sam sramna dela učinio, nego me pomiluj i spasi me. Neizmjerno ti sagreših, Bože moj, i zbog toga očekujem bezmjerno mučenje, zato se smiluj na mene i spasi me. Pribegavam ka mnoštvu milosti tvoje, milostiva mati. Raskini okove svih sagrešenja mojih, presveta Bogorodice, i spasi me. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Vladiko Hriste Bože, koji si stradanjem tvojim iscelio strasti moje i ranama tvojim izlečio rane moje, daruj mi mnogogrešnom suze umiljenja. Izlij na telo moje miris životvornog tela tvog i nasladi dušu moju časnom krvlju tvojom od gorčina kojima je đavo napojio. Uzvisi um moj ka tebi, jer se sav ozemljio, i izvedi me iz pogubne propasti, jer nemam pokajanja, nemam umiljenja, nemam ni suze utešne koje uzvode decu svoju, nasleđu svome.
Pomračio sam um životnim strastima, ne mogu da te pogledam u bolu i ne mogu se utešiti suzama koje su pred tobom prolivene. Nego, Vladiko Gospode Isuse Hriste, riznico dobara, daruj mi sve celo pokajanje i srce koje te neprestano priziva. Daruj mi blagodat tvoju i obnovi u meni sliku lika tvoga. Ja tebe ostavih, ali ti nemoj ostaviti mene. Izađi na prizivanje moje, povedi me na pašu tvoju i prisajedini me ovcama izabranog stada tvoga. Napasaj me zajedno sa njima pašom božanskih tajni tvojih, molitvama prečiste majke tvoje i svih svetih tvojih. Amin.